Oko 30 slika, 15-ak lokalnih stvaralaca izložit će svoje radove u Babušničkoj galeriji povodom martovske izložbe slika i ručnih radova. Valentina Nikolić-Radivojev, direktorka Doma kulture, kaže da je svake godine tema izložbe različita i da će ovog puta sa radom početi i likovni klub. Biće 30-ak slika, 15-ak autora sa teritorije opštine Babušnica. Biće i ručnih radova, unikatnih naravno, tu je, biće prisutan i dekupaž i nešto od dekorativnih predmeta ručno rađenih, tako da se razlikuje od prethodnih godina kada smo imali tkane, pletene, vezene i heklane radove, imali smo i cveće, izložbu cveća u okviru martovske izložbe, i svake godine i imali smo i odevne predmete, znači ručno rađene. Martovska izložba povodom 8. marta organizuje se već 10 godina. Ideja je nastala pre više godina da jednu izložbu posvetimo ženama. Međutim, uvek bude otvaranje pre 8. marta i uvek se organizuje u martu. Tako da je tradicionalno martovska, a nismo pravili razliku između stvaraoca, muškarci, žene, pa onda da sada angažujemo samo žene, već i jedni i drugi mogu da izlože svoje radove i celu izložbu posvećujemo svim ženama. Sledeća izložba planirana je za april. Biće izložene slike iz fonda Babušničke galerije.